Ja sam Mak Murtić, skladatelj, aranžer i saksofonist i zapravo i multiinstrumentalist raznih instrumenata koje pokušavam svirati. Trenutno radim razne glazbene programe od mog orkestra Mimika i benda Pravda nije isto što i Plemija, odnosno Truth Not Tribe. Radim za Biennale muziku sad, za jedan projekt sa Nikolom Sinkovićem i Filipom Merčepom, s Darkom Rundekom, jazz orkestra HRT-a i svašta nešto. Od glazbe mislim da se može živjeti, odnosno znam da se može živjeti. Svakako se radi tu o mogućnosti danas glazbenika da bude fleksibilan. Puno mojih kolega i ja sam pišemo glazbu za kazalište, filmove, dokumentarce, sviramo i radimo svoje nekakve. U tom smislu se može živjeti, od glazbe svakako što se tiče autorskih prava, to je povezano jer ako si autor, ako si skladatelj, trenutno ja sam imao uvijek dobre iskustva sa ZAMP-om u tom kontekstu. To znači financijski i to znači općenito psihološki, da ti znaš šta se dešava i ko vodi brigu o tome. Glazba je nekakva simbolika, znači baš možda je neke od većih, ne znam, utjecaja su mi folklorna glazba i koja ne uvijek, ali često služi nekoj svrsi. Često mi predstavlja to neku simboliku, nekog narativa, nekog procesa. Svoju glazbu bi opisao kao ovisi šta. Imam Mimiku orkestar, on je jako narativan, jako scenografski orijentiran i to je glazba koja nosi neku priču. Znači, sad zadnji album je priča o pogrebu i taj pogreb ima svoje simboličke značaje kao društveni, kao sociopolitički komentar. A s druge strane imam par drugih projekata koji imaju narativ, ali je više emotivni, odnosno svi su oni emotivni, a ovaj je više ne stavljam se u drugo lice. Generalno mi glazba ima neki barem želim misliti da ima neku poruku koju ili me smeta u društvu, ili mi je lijepa u društvu, ili mi je osobna iz nekog značaja, ili su tuđe priče. Glazba mi je zapravo psihodelična. Generalno sve što radim ima neki element psihodelije. Moje pjesme i moje skladbe nastaju na potpuno različite načine i ne znam točno koji je proces. Što se tiče skladbe Forgiveness Day, odnosno dan oprosta na našem jeziku, to je skladba koja je nastala u doba kad je poginuo naš bubnjar u Londonu i u principu je oda i oda njemu, kao pogrebna ceremonija za njega. Priče pjesme je o fašniku i njegovom paljenju. I odnosu na koji se čovjek u toj nekoj ceremoniji u kojoj on šeće kao prolaznik počinje identificirati sa lutkom koja nestaje. I iz tog pepela on ponovno nastaje kao drugo biće. To je inspirirano dosta našim slavenskim tradicijskim pjevanjem i pjevanjem u bliskim odnosima, sekundama i raznim ritmovima sa Balkana, iz Makedonije, Bugarske i u osnovu to se i kod nas pojavljuje tako i nekim progresivnom elektronikom, tako da je tu nekakva fuzija tako raznih i big benda i elektronike i tradicijske muzike.
Nee.